Ja sam Vladimir Veljković, a vi pratite program regionalne televizije Pirot i pratite prvu ovosezonsku sezonsku emisiju. Oni kažu, kad kažemo ovosezonsku sezonsku emisiju, to može i bukvalno vam se shvati, s obzirom da ćemo večeras pričati o košarci, dakle o sportu i o sezonama koje su bile i za nas, ali i onima koje nas očekuju. Ja imam zaista veliko zadovoljstvo da sa mnom u studiju bude košarkaški trener Oliver Kostić, član stručnog štaba Minhenskog Bajerna. Pre svega, zaista hvala vam na vremenu koje ste izvojili za gledalce televiziji Pirotu. Hvala vama i na pod pozivu i uvijek je zadovoljstvo da se družim sa vama. A, dakle, a, pričat ćemo i onome što vas očekuje, ali čini mi se da je ono što je bilo najinteresantnije tokom a, ovog leta, a tiče se pre svega vas, a, dakle, ovog leta boravili ste u Americi, bili ste gost Houston Rocketsa, jednog od najznačajnijih timova u američkoj a, NBA ligi. Sa kakvim se iskustvima vraćate? Fenomenalno iskustvo, sve, ga ja kažem, sveukupno iskustvo, ne samo košarkaško iskustvo, nego jednostavno i steći nove prijatelje, upoznati novu sredinu, novi grad. Iskreno, mi smo putovali, bili smo na relaciji između Houstona i Las Vegasa, gdje se održavala letnja letnja NBA liga. Tako da sve to, da kažem, je jedno veliko ogromno iskustvo za mene, nemerljivo naravno u košarkaškom smislu, zato što je, sam imao prilike da budem ne samo gost, nego i aktivni učesnik. Mm -hmm u stručnom štabu praktično imao sam pristup svim mogućim da kažem uslovima koje oni koriste za, za, za svoj rad tako da i naravno bio deo stručnog štaba što je bila izuzetna čast za mene učestvo u pripremi utakmica, treninga, radio i tako dalje što kažem sve ukupno neš, jedno nemerljivo iskustvo i mogu da kažem da za te tri sedmice koliko sam boravio osjećam da sam se vratio nekako sa puno više, sa puno više i znanja i samopouzdanja i novih kontakata, jednostavno da se osjeća čovjek uvek bolje poslije takvog putovanja. A, poznata je razlika koja postoji između NBA-a i praktično ostatka sveta, ne samo evropski košarki, pa, ajde da ne pominjam, mada i kinezi sada sve više kupuju košarkaše, što iz Evrope, pa i iz Amerike. Šta je to, prema nekom vašem mišljenju, kada ste vidjeli tamo, šta je to što toliko razdvaja NBA zapravo od ostatka sveta? NBA. Top sistem, biznis, šta? Pa isto je sve, da kažem, nije to jedna, jedna stvar, pa bi se onda lako mm -hmm. definisalo. To je puno stvari koje je ovaj, uključeno u, u jedan takozvani biznis ili kako mi zovemo taj entertainment mm -hmm. koji je kod njih veoma važan. Prvo stvar što je ovaj, košarka tamo, nacionalni sport, znamo da je nastala tamo i podinuta je na nivo praktično biznisa. Mm -hmm. I kad je u pitanju biznis, naravno da se vodi računa pre svega da se stvore vrhunski uslovi i oni stalno prave nekakve i inovacije i prenjače u, u praktično u stvaranju uslova za rad i samog rada sa tim igračima, naravno selekcije igrača koje oni imaju, jer selektiraju najbolje moguće igrače iz cijelog sveta. Druga stvar što naravno oni znaju kako da prodaju taj proizvod, vi znate da igra puno utakmica, da su dvorane rasprodete, da je praktično da su svi ljudi veoma zainteresovani da, da prate svaki pona osob NBA tim, naravno mm -hmm. pogotovo iz mjesto, i pogotovo ako, se to, ako je to iz mjesta u kome žive ili, ili iz neke regije, a sve ukupno imaju svoje idole, verovatno i u drugim ekipama. Tako da je to stvarno na jednom visokom nivou. I kad govorimo o biznisu, naravno da je to jedan isplativ, isplativ biznis. I ono što je prva, prva paralela jeste što je Evropska košarka, odnosno Euroliga kao najbolja liga u Evropi, nije na tom nivou niti organizacijalno, mada napreduje naravno uh -huh. i u, u perspektivi ja očekujem da će se to dosta približiti, ali i onom drugom finansijskom smislu koji je praktično danas jedan od važnijih parametara stvaranja ne, novih uslova za, za rad i naravno stvaranja uslova da, da se pravi roster za svaku, za svaku ekipu ako postoji limit, naravno da uh -huh. je to jedan od da kažemo limitirajućih faktora za, za, za neke vrhunske rezultate. Tako da u principu to je jedan deo, ali generalno definitivno to je jedna drugačija malo kultura, mentalitet, ali ono što smo već ispomenuli mm. u domenu jednog velikog biznisa gdje se vodi računo o svemu, tako da praktično industrija koja ima svoj proizvod i koji proizvod plasira da bi on uvek bio atraktivan za, za publiku. Ja sad pitaću vas, naravno interesuje me vaše mišljenje, ove sezone prvi put kada je završena regularna sezona u NBA-u u, u prvoj idealnoj petorci desila se situacija da imamo tri igrača koji nisu amerikanci, dakle Embiid, Jokić i Atikitombo su ušli u idealnu petorku NBA-a za uh, prošlu sezonu. Je li to promjena nekih vetrova i u američkoj košarci ili je samo posledica toga možda da je čitava planeta globalno selo? Definitivno, NBA uh, je već godinama uzad izašao van granica mm -hmm. Amerike, mislim, to već od, od kad znamo i mi za taj NBA koji se 80-ih godina putem sat, sat, satelitskih <laughs> kanala koji su se pojavili stiljivo i videokaseta. Kad smo mi počeli da pratimo, praktično još tada je postojao uh, izlaz NBA van granica Amerike. Uh -huh. Međutim, oni su shvatili da je to globalni sport i da on nema granice. I onda su shvatili da za popularizaciju tog sporta i naravno za za, za biznis koji ne, nema limita i granice, uh -huh. treba, treba imati što više, što više igrača, naravno, iz svih mogućih zemalja ili kontinenta, da kažem, svih delova sveta. Ne sa, samo sa jednom svrhom imati to zbog marketinga biznisa, već naravno sa selekcijom tražiti igrača koji ima i košakaške kvalitete i naravno da to bude istovremeno interesantno. Evo, igrom slučaja ovaj, na letnjoj ligi u Las Vegasu boravila je selekcija Kine čiji mm -hmm. je predsjednik bio Yao Ming. A Yao Ming je bio ovaj, istovremeno igrač Houston Rockets. Da, prvi kineski igrač, igrom slučaja, igrač Houston Rockets. E, gotovo veći deo stanovništva Kine koji je pratio košaku je navio za Houston Rocketsa. Da. jer je pratio Jelmeg. Eto, to vam govori dovoljno o svemu tome. To je sad jedan aspekt. Drugi aspekt je što je definitivno uh, selektiranje najkvalitetnijih igrača uh, za, za NBA. Nekako, jednostavno, bilo je pretesno samo selektirati sa koleđa, tradicionalno uh -huh. sa koleđa, već NBA je angažuo puno skauta koji prate širom sveta, talentovane igrače, uh, druga stvar, uh, Evropa pogotovo, je košarkaški strašno napredovali i približila se, znači evropski igrači su se definitivno približili kvalitetu fizičkom, mm -hmm. a i taktičko-tehničkom NBA i takozvanim američkim igračima, tako da su, da su oni postali vrlo konkurentni za, za ostavljanje najozbiljnijih NBA timova. Godinama unazad je to puno igrača iz Evrope i šire, ne samo Evrope kažem i iz Azije i svih delova sveta je infiltrirano u sve američke timove i naravno da se da je logična posljedica da će, da će puno igrača, kao što je sad ovog puta bilo, a i u perspektivi biti sa, kažemo, neameričkih prostora izabrano u idealnu petorku. Vrlo dobar, dobar signal da Košeka je svuda napredovalo, da svuda ima puno talentovnih igrača, a s druge strane, jedna, da kažem, za, za, za pro, pro, prodaju jednog proizvoda kakav je NBA fenomenalna stvar. A sad završimo priču o NBA-u. U NBA-u postoje naravno i ti Sacramento Kings i da je divac bukvalno napravio neku malu koloniju u Srpsku s obzirom da je tamo i Peđa Stojaković i Drobnjak je sada i Kukoškovo otišao dva našeg grača Bogdanović i Bijelica. A vi ste tamo otišli kao trener Bayern, ali sa druge strane ipak vaše koreni su iz jedne košarkaške zemlje kakva je Srbija i nekadašnja Jugoslavije. Su ti ljudi bili svesni tih nekih kvaliteta koje ima košarka sa ovih prostora? Naravno, pre svega E, pre svega radit ću ja kažem da se malo vratim samo jedan korak u nazad. E, ja sam četiri godine praktično radio na stvaranju novog programa druge ekipe i mlađih, odnosno jun, juniora Bajana. Uh -huh. U prilikom, odnosno u toku tih četiri, čet, u toku te četiri godine, gotovo da nisam imao jednu sedmicu, da nisam imao goste, emije i uh -huh. iz svih timova i vremenom se stvara taj netvok, stvara se ta mreža, stvaraju se ti kontakti. Tako da, da isto, to samo pokazuje koliko su oni zainteresovani da u ranom periodu dođu do kvalitetnih informacija, da, da prate razvoj jednog igrača i kad se naravno steknu uslovi, da, da oni smatruju da je on spreman za, za te NBA izazove, da ga onda da ga onda uzmu praktično u, u, u svoje timove, kao što imamo i ovog leta da su Gudor, da je Gudorić tamo i tako dalje. Mm -hmm, mm -hmm. Imamo i ove godine ne puno tako naših igrača mm -hmm. ili kao što je Smajlagić, momak koji je završio u okay. Warriorsima, ali naravno drugim putem, ali to je samo jedan mm -hmm. pokazatelj koji su sve putevi stići do NBA-a. Definitivno, uh, NBA je ušao u sve pore svih košarkaških krugova, pogotovo kad su igrači u pitanju i sam svih igrača je igrati NBA, prema tome je pogotovo sa erom interneta gdje se gde je moguće vrlo lako se konektovati, pratiti nešto ili kontaktirati sa svim tim faktorima i važnim uh, činiocima u, u NBA-u. Znači, približavanje je očigledno. S druge strane, oni tradicionalno dobro znaju da je košaka na ovim prostorima već sa dugom tradicijom, sa određenom metodikom i školom rada i tako dalje, da su to igrači koji iz ovakvih programa izlaze sa ogromnim igračkim iskustvom i kvalitetom i za njih ne, praktično nije ovaj, nikakva nepoznanica kako mi radimo, kakvi su igrači, a i naravno kakav slučni kadar postoji ne samo u našoj zemlji, nego i izvan uh -huh. kogod već ima svoje angažovanje u različitim zemljama u, u okruženju ili šire. Rek'o ste četiri godine već radite uh, u Bajernu. Bajern je u tom periodu postao vrlo, vrlo stabilan euroligaš, dakle, redovan učesnik uh, Final Eita, dakle, uvek ste među sedam, osam najboljih ekipa u Evropi, možda čak i četiri, pet, uh, ali uh, nekad se stiljivo pričalo i o formiranju te neke divizije koja bi pratila NBA iz Evrope. Jel' preravno uopšte pričati o tome? Jel' moguće to nekako izvesti? Pa mislim da to u ovom trenutku nije tema o kojoj o kojoj se sad razmišlja na takav način. Ideja kao je verovatno, ona je već postoji du, duži niz godina i spomenuta je već od strane ljudi koji vode euroligu da bi to možda jednog trenutka ovaj, bila jedna opcija. Međutim, ne postoje trenutno uslovi da bi se to stvarno i faktički izvelo. Tako da, u principu, ono što Evroliga radi, to jeste da praktično, eto vidite, pokušava da dođe do određenog formata takmičenja i, све више затворени, е формата такмичење, видите какви су сукоби на релација Евролига и ФИБА и уопште како е уопште врло тешко направити еден такмичарски календар за за едно за едно сезона со обзир на број утакмица кои Евролига има сада још со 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 два тима кои се да, за више има повеќе више. Више, више утакмица плюс плейоф имате исто гломазне национални шампионати во веќе да кажеме европски земји што I plus, naravno, njihov play-off i ono što se definitivno sada, ovaj, što je jako važno, to su ti prozori za kvalifikacije koje reprezentacija treba da koriste pa pogledajte onda koliko je to ovaj, teško uklopiti, a Euroliga je praktično faktor koji diktira na neki način da. dosta stvari vezano za to u principu mislim da će dosta vremena proći da se organizacija opodine, mada se to godinama radi da svi evropski e e timovi prvo organizacijalno, a onda i strateški mogu da, da, da dođu na nivo organizacije jednog NBA ABA tima, plus budžet koji može da obezbedi da bi on bio kompetitivan na, na tom nivou takmičenja, tako da treba će još puno vremena da se, ako uopšte bude bilo došlo do Do, do te, kažem, ideje osvarivanja te ideje da, da jednog dana postoji kao evropsko krilo nba mada mislim da će to, da je to teško izvodljivo u ovom trenutku i da će stvarno dugo vremena biti, ako uopšte dođe do Do, delim, do svega toga. toga. Barnova priča u Euroligi je počela tako što je Bayern kao prvak Nemačke izborio status euroligaša, potom je Bayern dobio i ugovor, dakle tu famoznu licencu koju dodeljuje Euroliga, dakle sada više ne zavisite samo od prvenstva Nemačke, zna se da ćete igrati Euroligu. Malo samo digresija, mm -hmm. znači Bayern, Bayern je dobio dve godine wild card. Mm -hmm. Znači, mi imamo još ovu godinu Wild Card, e onda posle ove godine će Euroliga mm -hmm. ovaj, odlučivati o tome kakav će stati. Znate da imaju one A licence, B licence i da, da. tako dalje. A koliko to menja kad znate da ste sigurni učesnici Euroligu? Jel menja, to sam te zapravo da spitao, pa menja to politiku kluba na neki način? Pa, znate šta, drugačije je kada znate da, da, da vam je status u jednoj ligi sigurn. Mm -hmm. Vi imate unazad iskustvo puno timova koji jednostavno O, ovaj, ako znaju da imaju sa, sa tom, da kažemo, A licencom, da. stanom licencom, koji imaju određeni status, oh, naravno da imaju i određenu obavezu, jer oni moraju ne samo da, da potvrde taj status kroz, eto, takmičenje, nego imaju obavezu i da, da kroz takmičenje i po, pobećivanje, naravno, mhm. i, i ulaganje u, u sve to, jednostavno se bore za, za što veće domet. Ali s druge strane, Uh -huh. obzirom da postoji par paralelno takmičenje između Eurolige a i s druge strane imate domaće prvenstvo za do dobar deo ekipa nije više važno da li će sezonu završiti na nekom od na prvom mestu na primjer kako je bilo važno ranije ili na kraju krava ne biti prvak države kao što se to dešava u zemljama koje imaju po dva, tri uh, Euroligaška uh -huh. tima jednostavno ne ugrožava njihovu budućnost u Euroligi, što na neki način daje njima jednu vrstu mira da, da je gubiti prvenstvo nije praktično i gubiti status Euroligi. To ima svojih dobrih i loših strana naravno kao sve jer kažemo Euroliga nije još došla na nivo nekog takmičenja gdje bi rekli da je sve na svom mestu, ali uh -huh. jednostavno ona se godinama izgrađuje na takav način već ima dobar broj timova sa kojima potpisane više ugovore i gdje su praktično zagarantovano mjesto i naravno Euroliga je zainteresovana za nove velike sredine, velike klubove i za stabilne i to je automatski odgovor zašto neke ekipe nisu konstantne nego jednostavno moraju kroz kroz da kažemo filtere Mm -hmm. kakav je biti, moraš biti prvo, recimo, kao što Zvezda mora biti ili Partizan to ili... To sam te ospitam, Zvezda i Partizan su, kad nisu bili prvaci, maštali samo o, toj vajl, o tom Wildcardu i na kraju ga nisu dobili, ni Zvezda, ni Partizan, kad nisu bili prvaci, budućnost... Govoreći je... o našim pravima, da, da. da kažem, bilo i drugih ekipa u drugim zemljama, jer u Italiji imate jednu ekipu. Da, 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 da. da, da. da znači, to je, to su ozbiljni uh, uslovi koji mora jedna ekipa da da ispuni I tako dalje, da, i ne samo da ispuni, nego da dokazuje i da, da pokazuje da je ona praktično spremna na svim nivoima da se, da, se, da, da se takmiči u jednom takmičenju koja je tog nivoa kao što je Euroleague. Mesut, kako izgleda a, radna nedelja u, u Bayernu? Dakle, kako funkcioniše jedan tako veliki klub kakav je Bayern? kako funkcioniš? Mnogi kažu da kada krene sezona praktično nema vremena ni za treningi, s obzirom da igrate veoma često i domaće prvenstvo, uh, Euroligu, uh, vi uskoro odlazite iz Pirota s obzirom da kreću uh, i pripreme. Kako izgleda kada krene ta mašinerija i kada krene sezona? Dovoljno je reći da smo mi prošle godine 75-6 utakmica odigrali praktično za kalendarskih, da kažemo nekih, od kraja septembra do, do kraja juna mjeseca. Mm -hmm to je neki kalendar koji je bio i da smo mi prošle godine čak imali manji broj utakmica obzirom da smo imali dominantnu ekipu u play-off i da smo praktično play-off seriju završili rekordnim rezultatima. Tako da, da je bilo nekih poraza što je sasvim normalno u play-off seriji ili u prvenstvu. Naravno bi taj broj utakmica, da kažem pre svega za play-off, taj broj utakmica bi bio veći. Jednostavno, takav je kalendar takmičenja i naravno da su svi se timovi prilagođavaju kalendaru takmičenja tako što se vodi račun o svim aspektima, posebno sada u zadnjih godina u Košaci je jako važno trenirati, ali i važno je oporaviti se od treninga. Znači, op trening, oporavak, planirati putovanje i sve ostale detalje koji su vrlo važni za jedan trenižni proces i za takmičarski del kad su utakmice u pitanju. Smanjuje se naravno zbog većeg broja utakmica, smanjuje se broj, broj treninga. Smanjuje se i vremenski trajanje treninga u zavisnosti koji je, ko je, ko je trening, da li je trening uvođenja, trening, da kažem, udarni, udarni trening ili trening pripreme, pruteknicu, trening oporoka i tako. Znači, različite vrste. Dosta, dosta zastupljena, da kažem, sada sve naučne oblasti mm -hmm. su zastupljene danas u, u jednom stručnom štabu gdje koji treba da... Da, da, da pravi kalendar i da pravi uh, sadržaj treninga i kako trening, znači kažem, kad kažem uh -huh. naučne oblasti, znači iz, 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 iz svih oblasti se... Pa iz, iz, oblasti. iz svih oblasti se, znači, konsultuju i, i, i tu ima puno uh, sadržaja koji se koristi da bi se, da bi se napravi jedan trening u ovim uslovima u kojima praktično mi imamo po dve do tri utakmice nedeljno plus putovanja koje u Evropi su drugačije u smislu uh -huh. zato što nemaju svi timovi baš idealne uslove za leti, tako dalje, gdje je potrošnja takođe velika. Uh -huh. Tako da, nekako kažem, već to godinama unazad se polako ovaj, radi na tome i da, da de, definitivno na ovu sezonu koja će biti kraća zbog olimpijskih igara, uh -huh. a, po, a sa većim brojem utakmica, definitivno ono što je nekad kod nas bila tradicija dva treninga dnevno ili tako dalje, to već polako gubi ne smiso, ali mogućnost da, da bude realizovano. Druga stvar, Unija i Gračak koja se organizovala sada i koja mm -hmm. sve ima sve veći značaj, traži isto zaštitu nekih svojih prava. Tako da i se i oni bore mm -hmm. za određeni status u smislu kad će biti treninzi posle utakmice, koliko treninga sa, sa da kažemo, sa, sa bandažom ili bez bandaža i tako dalje. Mislim, ima tu puno stvari koje se dosta menja sad u poslednje vreme, ali to je, kažem, sve u cilju Da se, da se nađe neki balans između kalendara, odnosno takmičarskog kalendara, između rostera, ekipa mm -hmm. i naravno opterećenja i opste planiranja ovaj, treninga i utakmice i svega onog praktično sve što... Koliko je onda važan taj individualni rad koji sami igrači bez vas, na primjer, iz stručnog štaba rade kada su pauze, pre svega naravno tokom leta. Kažu da oni najuporniji koji rade cele godine, oni zapravo izdrže najveće napore. Pa teško je kada krene takmičarski deo sezone, teško je imati uh, baš one, da kažemo, naše individualne treninge. To, to su da to su više kombinacije gdje ti moraš jedan deo treninga da, da odvojiš za, za individualno rad ili za grupni rad određenih, da kažemo, pozicija u timu, da kažemo, bekovi ili centri ili krilni i ovakvi, i tako kombinacija isto i tako dalje puno u toku sezone je nemoguće imati puno prostora za taj indivni rad, ali kažem uvek za, za jedan deo treninga pre ili za vreme i posle treninga gde može da se nađe jedan period u kome može da se radi i ono što, što su igrači sami shvatili odmor je odmor, ali aktivni odmor. Znači nema pasivnog odmora da kad se završi sezona praktično oni znaju koliko dana poznajući svoje telo dobro, koliko je dana potrebno da, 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 da telo i psiha praktično odmore, da se resetuju I naravno nakon toga kreće angažovanje, svako od njih ima svoj individualni program šta treba uraditi po pitanju razvoja nečega ili održavanja nečega, ali uglavnom mi imamo za svakog igrača plan šta mora da radi da bi došao na pripreme, jer se skraćuje i vreme za pripreme, šta sve mora da uradi da bi došao na pripreme spreman do određenog nivoa da bi praktično pripreme sa, sa te tačke mogle da krenu zajedničkim timskim radom. I Barnim je bio prepoznatljiv kao mesto gde se okupljalo dosta ljudi sa ovih prostora, dakle da krenemo od Svetislava Pešića, pa potom, ne znam, je i Đorđević bio trener, sada i Radonjić, vi radite tamo, Marko Pešić je i sportski direktor kluba, ali i dosta igrača je bilo od ovih srpskih, bio i Đedović, dakle, je li to neko, da li to znači da je uprava kluba u potpunosti zadovoljna sa tim postignutim rezultatima i sa stvarima koje pokazuju ti igrači, Đović je sada otišao, eto, ali kako su zadovoljni ti ljudi sa vašim tamo nastupima i da li se vi držite za zajedno nek na neki način. Mislim, da, mislim pitam sad kao like, naravno. Ovaj, pobjeda je najbolji pokazatelj rezultat. Tako da nema nikakvih garancija u ovom poslu, nema nikakvih garancija boljih osim pobjeda. Tako da pobeđivati i stvarati nešto paralelno sa tim je osnovni put do zadovoljstva svih koji vode klub i onih naravno koji prate klub uh -huh. i podržavaju klub, tako da biti na jednom mestu dugi, dugi niz godina, meni je ovo šesta godina, praktično četiri sam posvetio ovaj, programu za, uh -huh. za mlade i sada zadnje dve godine sa praktično godinu i poveći i ovo sve se početi nova sezona sa seniorskom ekipom, pritom Puno, puno uspeha u, u prvo u, u mom periodu, koliko sam već, a i pre toga, naravno. Mm -hmm. I naravno da se, da se tu gradi i poverenje između ljudi koji vode klub i između ljudi, naravno, koji su angažovani. E, po meni ne postoji striktna naklonost prema nekome da li je sa ovih prostora nije. Jednostavno, klub vodi računa da, da u domenu onoga što su ciljevi kluba izabere najbolje ljude koji mogu te ciljeve da ostare. Da li su to u pitanju treneri, da li su to u pitanju igrači ili bilo ko. To je, to je postavljeno na tim osnovama i samo sa tim, da kažem, sa, samo sa tom selekcijom i ciljevima koji su postavljeni i naravno ljudima koji su tu selektirani da te ciljeve ostvare, sve to ima taj smiso i, i dovodi do, do ovih rezultata koje mi imamo. Tako da mislim da bi to otprilike bilo najbolje objašnjenje. Znači nema favorizovanja nikoga i jednostavno procena kvaliteta ko može da praktično ostvari ciljeve kluba koji su zatrtani. Znamo kakva je košaka sa naših prostora, znamo koliko smo mi u tome dobri ili loši, tako da to je po meni ništa novo jer i drugi klubovi isto imaju nekad manje, nekad više, što trenera, što igrača, mm -hmm. ali definitivno to je tržište i na tržištu ti uvijek biraš ono što misliš da je u tom trenutku tebi neophodno za zaostavljivanje tvojih ciljeva, tako da je. Ovaj. E sad, pomenuli smo nekoliko puta da ste dosta radili uh, sa mlađim kategorijama. Ono što moram da vas pitan kada je u pitanju reprezentacije, naravno, interesuje me vaše mišljenje. Uh, svi su navikli da, da kada se igra i Euroliga i Eurokupovi, da Partizan i Zvezda ipak zbog financija ne mogu baš da stižu do Final Fora ali se od reprezentacije u svim kategorijama očekuju uvek uh, najbolji rezultati. Tako je bilo do prošle godine. Naprimjer, praktično iste reprezentacije su bile i svetski i evropski prvak, sada te iste generacije do 18 i do 20 godina su postigli slabije rezultate, uslovno mogu da kažem, pa čak i o, daleko ispod očekivanja, s obzirom da smo u jednoj kategoriji ispali u B grupu. Kako se formiraju ti mladi igrači i šta se zapravo menja? Pa jedne sezone imate te neke vrhunske rezultate, budete prvak sveta, a potom ispadnete u ovu B diviziju. Nema tu, da kažem, nema tu prevelike filozofije. Ono što je karakteristično za mladog igrača su oscilacije. Tako da je to, naravno, prvo, selekcija traži uvek talentovane igrače. Naravno, i rad koji se investira u te igrače. Međutim, mladi igrači su, sa velikim oscilacijama. Jedne godine, jedna generacija, da kažemo, maka, jednostavno, i, i jedna vrsta i neke sinergije i hemije unutar, unutar ekipe i momentum ekipe mm -hmm. koji se stvara dovodi do toga da, da to rezultira pobedom, osvajanjem najsjajnijeg ili jednog, mm -hmm. jednih, jedne od medalja, to je sigurno. Druge godine, kažem, ponovo puno faktora utiče, ali ono što jeste sigurno, to je, to je da su oscilacije kod mladih igrača, normalne, da ih naravno treba smanjiti na, naj, na najmanju moguću meru, ali je potpuno očekivati da, da, da igrači mogu da osciliraju na takav način kao što se to desilo. Šta su suštinski uzroci ove godine, ne, na da kažemo, takozvanog neuspeha, to će, se, to će se objaviti jer se, da, da kažem, i naša košarkaški savjez i ta organizacija bavi analizom sigurno, Uh, svih tih rezultata i, i oni će vrlo brzo izaći sa, sa, sa analizom i naravno da oni preduzimaju sve da se otklone faktori koji su uticali da, eve, da ove godine rezultatski to ne izgleda kao što je bilo to pre prethodne godine. Međutim, uh -huh. po meni ono što je najvažnije je kako, znate šta, uh, mlađe kategorije, naravno, dobro je kad pobeđuju, ali najvažnije je šta će da proizvode. I ako oni proizvode do, dobre košarkaše za seniorski pogon, Onda, onda je broj medalja manje vaš. Uh -huh. Jer na kraju krajeva, evo sada vidimo, naša seniorska reprezentacija je sastavljena praktično od noseće jedne generacije koja je 87. 88. Uh -huh. godišnji, tako da ja kažem, jezgro ili već su se tu polako iz drugih generacija priključili određeni igrači i to je već jedan od velikih kvaliteta naše reprezentacije sada jeste zato što su oni dugi na, niz, da je ta selekcija igrača dugi niz godina, igra zajedno, da su generacijski vrlo, vrlo povezani bili i klubski, naravno da je puno igrača igralo zajedno u, u istim mm -hmm. klubovima i naravno da imamo jedan isti, da kažemo, stručni štab gdje de, je odnos između štaba i igrača koji se godinama gradi praktično jedan veliki kvalitet za, za nacionalne teme. Što se tiče ono što sam rekao već mm -hmm. mlađih socijalizacija, mislim da, da je to, da kažem jedno, očekivano da, da se takve oscilacije jave. Šta će biti u budući, naravno očekujemo od košarkaškog savjesta, od stručnog, stručnog dela koji će se baviti analizom i naravno ovaj, izaći sa, sa njihovim zaključcima vezano za rezultate ove godine. Kad već pričamo o mladim igračima, navijači uvek vole da se uh, pruža šansa mladim igračima, pa su navijači Partizana tražili da u Evrokupu igra Pecarski, više da, ne znam, navijači Zvezde, da Boriša Simanić uh, uh, više igra uh, u, u Zvezdi. I tu se sad stalno navodio primjer uh, Luke Dončića. Je Luka Dončić fenomen koji se javio jednom u 20 godina u Evropi, da je on sa 17 godina igrao fenomenalno za Real, bio praktično s 18 godina MVP Euro Lige, sada ima, imao i sasvim solidno odličnu sezonu u prvu u Dalasu. Moguće proizvoditi u nizu takvi igrača ili je to naprosto... Pa vidite, evo, samo analitički pogledajte koliko se puta desilo da je jedan Luka Dončić, da kažemo, da se pojavi na evropskim prostorima da u takvom uzrastu, u tom godišnjem, dobu sa tim kvalitetom može da igra, da bude kompetitivan na najvećem na, na najviše mogućim evira. On je i reprezentativno to dokazano. Do. Ne, samo, ne samo igrama u Real Madridu ili u nacionalnom prvenstvu, već i on je osvojio i zlatnu medalju sa svojom reprezentacijom. Pitom je bio jedan od važnijih faktora. Jeste fenomen u smislu da se to događa ne tako često, ali definitivno To je nešto što znamo i iz prošlosti, jer smo mi kao deca znali kad mm -hmm. se je pojavio Dražen Petrović, koji je bio praktično da, da. nešto što je nama uvijek bilo kao biti kao on, pa onda smo se svi na neki način upoređivali sa njim, kasnije su se pojavili i ova naša zlatna generacija. Kukoč Divoc. Kukoč Rađa Đođević i ostali i tako dalje. Ili šta ja znam kasnije, ko, da ne nabravimo sad treba mm -hmm. na puno vremena, Dejan Bodiroga i tako dalje, koji je naš znaš da kažemo mm -hmm. ispisnik da, da tako da u principu uh, ali vjerojatno čini mi se da se od Bodiroge do Luki Dončića nije pojavljivo takav, u Evropi takav, takav... takav kalibar uh, da kažemo sklopa, <laughs> Sklopika, da, sklopa što se sve desilo da nije, nije samo talentno mm -hmm. tu je pokazao puno, puno kvaliteta u svakom smislu ali to je jedan sklop <laughs> za naše igrače spomenuli ste da kažemo reakciju publike ili javnosti vezano mm -hmm. za naše igrače to je želja javnosti i to je želja publike međutim treneri najbolje znaju koliko je mladi igrač spreman i u kom trenutku je spreman i kada da da stupi na scenu i naravno da svi ti treneri pogotovo treneri koji rade u klubovima kao što su zvezda partizan mega ili već sa naših mm -hmm. prostora svi oni vrlo dobro znaju da je stvaranje Aha. da je stvaranje mladih igrača mukotrpan posao da je vrlo važan i da je naravno s obzirom na na pritisak rezultata koji svi oni imaju vrlo teško sada sve to ukomponovati. Međutim pokazalo se kao što je Crvena zvezda ove godine da a, dobar deo utakmice ili da kažem završnicu se sezonu odigrala sa dosta mladih igrača Aha. koji su na neki način pomogli uspehu tima. Partizan takođe, ali kažem, prerano je očekivati, a Partizan ima izuzetno kvalitetnog i iskusnog trenera koji vrlo dobro zna šta to znači, ali treba pustiti trenera da sam donese odluku, a s druge strane, treba pustiti i igrača da se izbori za svoj status, da ga ne da ne izbori svoj status zbog javnosti, publike, agenat ili bilo koga, oca, mm -hmm. majke ili... Či to je vrlo važno. Tako da, u principu, jedno je želja publike, ili javnosti ili drugih faktora oko jednog košakaškog tima, a druga je realnost koja se vidi ili stiče se utisak u njemu svakog radnog dana kad je u pitanju trening ili utakmice ili bilo kakvo, bila kakva aktivnost koja je vrlo važna za gdje se, gdje se vidi ponašanje jednog igrača, da li je on stvarno spreman da pobogne timu, da obje minutažu i pobogne timu. Uh, naravno da, u, pred krajem misli pitaću vas i o predstavljajućem svjetskom prvenstvu, kako vam izgleda sada sve ovo što se dešava iz, pred svjetskom prvenstvu, dosta otkaza, kod Amerikanaca naravno najviše, ali eto, ja kod nas je nažalost i teo da si povredio, mada smo, svi, se, svi su se nadali da će reprezentacija konačno biti kompletna, dakle, uh, sa svim igračima koji su zaista ostavili najbolji uh, utisak, za početak, kako vam izgleda sve ovo sa strane, pretpostavljamo da pratite, uh, ima dosta interesantnih reprezentacija. Vrlo interesantno, mislim da je jedno od, da kažemo, uvijek je svako takmičenje interesantno na neki, na neki svoj način, ali kažem, pogotovo sada da, da se pojednom kod nas pojavila mogućnost da puno tih igrača, da kažemo, NBA igrači i igrača koji ranih godina iz raz, razno raznih razloga nisu mogli da, da se odazu u reprezentaciji, sad su svi oni tu. Međutim, samo jedna činjenica da je to jedna povreda te odosića koja se desi, koju ne može čovjek da planira, koliko može da, da promjeni i izgled ekipe i, i planove i tako dalje. Nezahvalno je uvek, pogotovo u pripremnom periodu. Znači, prvi, prvi važan uslov je da su tim prvo se, da se odazovu, da imaju tu motivaciju, želju da igraju za nacionalni tim, to je vrlo važno. I druga stvar je da dođu u zdravi i da, da čita taj pripremni ciklus do, do samog šampionata protekme sa što manje problema. Jer znamo da je redko, redko da, da neki tim nema probleme. неки мање, неки веќе проблеми. На крају, да кажеме, уште дефинитивно не е позната судбината од осеќе каде у во светско првенство и шта ќе тоа биде, тоа треба сачекати. Али исто од друга страна треба сачекати како ќе наш тим изгледа и до почетокот на светско првенство што тек кога се наш електор определи за за дванаесет играчи у кои ја верува да се спремни да може да да реализира целите кои се репрезентација себе поставена, поставија. ќе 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 што е ќе ќе koje su mm -hmm. sa te strane koja je vrsta potencijala i naravno dalje šta će se dešavati tokom takmičenja. Amerika nije, nažalost, po njih da. nije u sastavu kako su oni vjerovatno zamišljali, međutim ne treba pocijenjivati. Nijednog trenutka Ameriku, pre svega zato što Amerika ima dovoljno igrača koji nisu zveze tog kalibra, ali su toliko dobri igrači i koji su se sada odazvali i oni će vjerovatno sa manjim teretom očekivanja ili sa manjim teretom te tog sjaja koji nosi te velike zvezde da, da, da se pripreme za svetski šampionat, a sigurno da je želja da, do, da potvrde dominaciju na, na svetskom nivou. Stručni štab, znamo ko, ko su treneri i kakva je to Dobri, kakva vičer. je ta klasa trenera i tako dalje, prema tome oni su i dalje najozbiljniji kandidati. Međutim, So, Naravno. To ste odnos pitam, druge, uh, kada se gleda onako sa strane, prvi put se čini da neke zemlje koje nisu bila nešto pretirano ko Šarkaške mogu ozbiljno da se umešaju poput Kanade uh, i Australije. Mano mi smo sa Australijom igrali na olimpijadi i polufinale. Pravo tako. I druga stvar, unazad uvek je Australija se na nekim takmičenjima pojavljava i bila, da kažem, reprezentacija koja je imala која имала и свој потенцијал и снагу, наравно не су долазили до краја такмичења, али су као една нација и као една кошакашка земја расли до то ниво, да они су сваке године компетентни во односу на односно од такмичења до такмичења. Исто е везано за Канаду. Канади се поклопило сада да е велики број врхунских играча, генерацијски повезани, да они сада имају могућности да практично створе еден јак кошакашки тим. Isto važi i za sve druge. Španija godinama čekala generaciju koja je da, da. unazad, za stvari praktično zadnjih deset godina izdominirala da, u, da, u, u Evropi i tako dalje. Znači to su, to su periodi, to su ciklusi koji se stvaraju i naravno da po meni u ovom trenutku nije to iznenađenje. Kao što mi nismo dugo vremena znali da su u Argentini igra tako dobra košaka pa smo onda vrlo to dobro osjetili na svojoj koži ili Brazil ili Sve više, sve više zemalja je, da kažemo, sa ozbiljnim selekcijama, sve više zemalja sa ozbiljnim igračima i naravno nije iznenađenje imati te, te selekcije, da kažemo, od te nacije u, i do same završnice. Tako da, kažem, ne treba nikoga poceniti, treba se, naravno, baviti pre svega s ovom, biti što bolji i spremni da, da se svakom protivniku su i da pobedimo, naravno, a s druge strane to daje jednu posebnu draž, neizvestno stakmičenje, jer ove godine sada imate puno, puno da kažemo skrivenih kandidati, oni koji su već pretendirali da, da, da pokažu da, da, da su spremni za, za, za osvajanje medalja, tako da imate i Španiju i Francusku, imate... Kanadu smo spomenuli, da, Argentina isto, vidjet ćemo, kažem, ali sve je stvar kad počne... Grci sa otak Grci također, naravno, nekog ćemo zaboraviti da, u svakom slučaju. Nemci, nismo Nemce da, spomenuli koji imaju možda sada gledano uh, poslije duže vremena 12 veoma kompetitivnih igrača, znači dug roster, kvalitetan roster, sa dosta NBA igrača, sa dosta NBA potencijali i generacijski dobro povezan i ono što su oni kroz kvalifikacije pokazali, mi smo i to osjetili na da, svojoj da, da, da. koži, Jedna, bez obzira kakav je bio naš, ali opet potencijal te ekipe je isto veliki, tako da oni, nigdje niko o njima ne priča i oni mogu da budu, da kažemo, ne, neki faktori za neđenja. Tako da, po meni, treba sačekati kad počne jel, ovaj, svetsko prvenstvo, da prvo vidimo kakvi su timovi i na osnovu toga kad se već prve utakmice odrade u, da kažemo, po grupama, onda će se vidjeti prilike i na kom nivou se kakav, koja je ekipa nalazi, mada mi znamo da su i te grupne faze uvodni deo, pa se kasnije uh -huh. puno stvari desi, da kažemo da jedna reprezentacija kroz te utakmice raste igrački, odnosno kao kroz stvara timsku igru i naravno da najbolje utakmice igra poslije kad su eliminacione. Da, ali kad se pogledamo zaista na prvi pogled ti kostori, kako se zove, O, čini se da je naš deo kostura zaista nešto slabiji u odnosu na onu drugu polovinu, s obzirom da su tamo sa druge strane i Grci, i Kanadžani, i Australijanci, i Amerikanci. Kod nas su praktično Italijani, čini mi se i, ne znam sad s kim je grupa, ali očigledno je. Koliko to treneri razmišljaju o tome i da li uopšte razmišljaju o tome Kako funkcionišu zapravo treneri? Da li oni to prenose i na igrači ili ide se od utakmice do utakmice? Pa, naravno da mi znamo ko su naši, naš, naši protivnici i naravno da, da, da mi se pripremamo i za prvu utakmicu i drugu utakmicu i tako da je za svaku utakmicu se naravno i s obzirom da mi znamo koje su naši, koje su naši ciljevi naravno da, da pravimo prilike da, da pripremamo ekipu da osvarimo te cilje. Uh -huh. Mislim, naši treneri nacionalni rekao mi hoćemo da idemo na medalju. Tako da je to poznato. Kojim putem? Naravno, ako je moguće, najbolji, mm -hmm. najbolji put je najlakše da, da, da mm -hmm. se pobedete u utakmici i da se kroz to dođe. Naravno, bit će tu i poraza, bit će tu i oscilacije, i tako dalje. Kažem, nešto je idealno, a ono što je realno, to je bez obzira na to da li mi imamo sada na izgled možda slabiju, treba vidjeti kako će, kako će sve to izgledati na kraju krajeva. To je možda jedan mali vetar u leđa da, da te utakmice koje, da kažemo, takozvanih ne tako jakih uhum. protivnika mogu da ti uvek pomognu u jednom smislu, ali s druge strane ti timovi mogu biti jako motivisani jer nemaju nikakav pritisak Do. i da, da naprave veliko iznenađenje. Znači to su vrlo opasne utakmice, tako da mislim da su naši igrači vrlo iskusni i stručni štabi naši igrači, da oni vrlo dobro znaju šta to znači i da će se oni pripremati maksimalno za svaku utakmicu i iskoristiti svaku utakmicu da bi bili bolji u svakoj sljedeći. Jer podizajući formu kroz te utakmice, uhum onda ti postoješ, ovaj, da kažem, konkurentan za, za najviše plasmane. A, još za kredo vas pitam planovi, dakle, uskoro odlazite za Minške, priključujete se svom bazičnom klubu, pretpostavljam kreću pripreme, s kojim ambicijama ulazite u narednu sezonu, pretpostavljam da je final eight, pretpostavljam jedan od zadataka koji pra, ti praktično, morali... Praktično, ovaj, mi imamo, da kažemo, jednu jedan cilj koji je konstantan, to je biti najbolji u Bundesligi. Uh -huh. Znači, to je prvi, prvi cilj koji mi imamo. Naravno, da se i u kupu pokuša da dođe do, do trofeja, ali pre svega mislim da je Bundesliga primarni cilj za, za našu ekipu. Ono što je drugo važno, to je da što praktično uh, bolje, kako kažemo, da, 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 š, da bolje prezentiramo klub kroz takmičenje u, u Euroligi. Mi smo prošle godine praktično bili prvi put posle pauze od 4-5 godina u Euroligi, mm -hmm. ali u jednom drugu, drugom formatu takmičenja i naravno da ne iskustvo igranja u kontinuitetu Euroligi ima svoje posljedice. Ono što, se, što je dobro što, što smo mi prošle godine na neki način bili a, tim koji je dobrim delom sezone bio jedno veliko iznenađenje jer smo mi u jednoj ranoj fazi a, pokazali da smo mi konkurentni, da možemo da se nosimo da. sa najboljim ekipom i da pobeđujemo. Što je jako koristilo na, na, na samopouzdanju pojedinačno, ali i ekipe. Tako da smo mi kroz sezonu rasli kao tim, imali smo praktično do posljednjeg kola u Evroligi šansu za playoff, što je bilo fantastično, mm -hmm. stvarili smo rekordan broj pobjeda za jednu nemačku ekipu i uopšte gledano za nas, čak smo premašili neke naše planove po broju pobjeda. Nikad ne možeš da bude siguran koliko će pobjeda biti dovoljno za, za plasman u, u final edi, što je ova godina definitivno da, pokazala. Da, da, da. Tako da, u principu, mislim da ćemo što se tiče Eurolige biti na istom zadatku. Uh, sad imamo već jednu godinu iskustva, što je veoma važno, ali s druge strane imamo i novi roster, tako da sve te igrače prvo trebamo uklopiti u, u, u sistem рада на града, филозофија и игре и наравно сада кроз припремни период приближити приближити екипи оном ниво во игре кој е практично потребен да би могол да издржиш паралелно два такмичења у коме и у едно и у другом имаш нај мислам целеве за Бундеслигу се јасни а се ти Евролига јасно е како е тоа квалитетот од такмичење и колку треба да би бил спремен да се такмичиш со великаниња кои веќе уназад год неколку година se zna da su već standardni, mm -hmm. da kažem, u, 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 u play-off, da, da kažem, u play-off seriji i tako dalje. Tako da, to bi od prilike bilo ono što u ovom trenutku mi definitivno nismo zvanično izašli sa tim, ali iz mog iskustva što je bilo i prošle godine, mislim da će to i ove godine biti ovaj, jedan, da kažem, generalno cilj za, za, za ekipu. Ako ove godine napravimo taj korak više, budemo u play-offu, ja mislim da je to fantastično. Uh -huh. Ali naravno da ćemo mi, kao mla mladi klub koji postoji već 7-8 godina uh -huh. samo u, u Evropi, da ćemo rasti iz utakmice u utakmicu, kao što rastimo iz meseca u mesec i da na kraju sezone budemo ono u najboljem, najboljem izdanju. Ono što se kaže da, da ćemo praktično kroz redovni deo sezone stvarati naše šanse da budemo najbolji tamo pred kraj Mm -hmm. prvenstva redovnog i ako je to moguće u play-offu i naravno što dalje. Tako da, otprilike, to je to. Hvala i puno sreću u daljem radu. Hvala i vama i vama želim puno uspjeha i usp... lepu i dobru godinu. Hvala još jednom. Dakle, poštovani gledoci, hvala i vama na pažnji. Vaš moj gost večeras bio je Oliver Kostić, trener Bajerna, a mi naravno vidimo se nakon drugom priliku. Prijetno!